Obaveza nam je da djecu učimo istini, da njeguju svoju tradiciju i pamte historiju. Upravo ta djeca će sutra nastaviti tradiciju prvog petka u septembru, dana koji koordinacija Boračke organizacija Federacije Bosne i Hercegovine provede obilazeći šehidluke Podrinja, uz poruku da istina o nevino ubijenim Bošnjacima nikada neće biti zaboravljena. Savez ratnih invalida Bosne i Hercegovine to prije 15 godina donio odluku da to bude prvi petak u septembru i proširio na sve Boračke organizacije Federacije Bosne i Hercegovine, koje su prihvatile objeručke da zajedno sa nama danas kažemo našim majkama, našim šehidima kojima smo dužni, našim onim svi koji žive na prostoru ovog manjeg BiH entiteta, da nikad neće biti sami dok postoji jedan čovjek koji voli ovu Bosnu i Hercegovinu. Veoma važno je i značajno da boračka populacija ima određen dan kada posebno dođe evo da obilježi ovaj dan i da posjeti naše bijele nišane, naše šehide. Svakako mislim da vezano za javnost uputim poziv u svim narednim periodima na ovim prostorima treba omasoviti ovaj prostor. Dakle, ovo je ono što mi ne smijemo nikad zaboraviti niti prepustiti nekoj sudbini koja bi odnijela to u neki zaborav. Za majke Srebrenice današnja posjeta je veoma važna. Ovo su naša djeca koja su branila ovu Bosnu i Hercegovinu. Danas su došli da odaju počast svojim saborcima, prijateljima, koji nažalost nemaju snage ni šanse da ustanu i da kažu da su i oni zajedno s njima. Mi smo majke koje smo izgradile ovo mezarje, ispisale istoriju bijelim nišanima i pozivamo sve dobre ljude. Sve ljude u Bosni i Hercegovini u svijetu da dođu na ovo sveto mjesto, da vide, da osjete, da čuju i da znaju. Veza Tuzlanskog kantona sa Podrinjem posebna je i neraskidiva. Predstavnici vlasti iz Srebrenice su poslali poruke podrške i mira, ali istakli i značaj podrške kantonalne vlasti povratnicima. Obilazeći ova mjesta, tada tek vidite razmjere zločina ili razmjere zla koje je urađeno prema ljudima. Zbog toga je neophodno hodočastiti ovim mjestima, pokloniti se žrtvama i prenositi istinu. Ali isto tako ukazivati šta se desi kada institucije države ne rade svoj posao. Jer da su institucije države radile svoj posao od 90. godina, ovo se ne bi desilo. Da ne bismo u budućnosti na bilo kojoj točki zemaljske kugle imali slične događaje, neophodno je da mi odavde pošaljemo poruku da institucije Bosne i Hercegovine rade svoj posao na način da na vrijeme prepoznaju pojedince, ideologije koje mogu napraviti opet zlo na ovim prostorima. Svakako je ovo prilika da pokažemo da Srebrenica ne postoji samo 11. jula ili 20. septembra kada je godišnjica osnivanja memorialnog centra, već da damo svoj, da kažemo, značaj i da pošaljemo poruku da je Srebrenica prisutna u našim mislima, ali i u našim djelima. Ovo danas jeste jedno djelo dolaska na ovo područje tokom cijele godine, a što smo pokazali početkom jula donošenjem naše uredbe koja će obilježiti, odnosno kojom će biti propisani svi datumi koji će označavati i bilježiti kroz cijelu kalendarsku godinu ono što se dešavalo u i oko Srebrenice 95. godine. Na ovim mjestima pričamo o istini, pričamo o agresiji na Bosnu i Hercegovinu i odbrani naše domovine. Prisjećamo se šehida i onih koji su branili našu zemlju, jer uspomenu na njih ne smijemo zaboraviti, poručuje federalni ministar za pitanje boraca i invalida odbrambeno-oslobodilačkog rata Nedžad Lokmić. Srebrenica je i dalje otvorena bolna rana svakog Bošnjaka i drago mi je evo da ovdje po prvi puta na ovom mjestu nakon usvajanja rezolucije o genocidu u Srebrenici možemo posvjedočiti jednoj od pobjeda bošnjačkog naroda. Posjeta povratnicima kažu daje snagu da istraju u borbi za očuvanje Bosne i Hercegovine. Iz doline Bijelih nišana poslana je poruka da se nikada i nikome ne ponovi genocid u Srebrenici.